Hram svetog velikomučenika Dimitrija jedan je od najprepoznatljivijih simbola Šamca. Podignut je 1934. godine i ne predstavlja samo vjerski, već i kulturno-istorijski stup grada. Svojom arhitekturom i položajem uljepšava šamački kraj, a sada će, zahvaljujući sredstvima u iznosu od 20.000 evra koje je izdvojila autonomna pokrajina Vojvodina, dobiti novi satni mehanizam. Smatram da kao sveštenik i kao građanin grada Šamca da će ovo doprinijeti što ljepšem izdanju samoga grada, a naravno i samoga hrama. Iskoristio priliku da se zahvalim autonomnoj pokrajini Vojvodine, premijerki Maji Gojković, uvaženom gospodinu Aleksandru Đedovcu i cjelokupnom kabinetu i ljudima koji su se potrudili i pronašli, što kaže, od niza projekata da prihvate ovaj projekat koji ćemo s Božjom pomoći i blagoslovom našeg vladike čim prije realizovati. Projekat je realizovan u saradnji crkvene opštine Šamac, lokalne uprave i pokrajinske vlade. Bitno je to prisustvo, bitno je ono što pokrajinska vlada i sama Republika Srbija ga i odnose paralelne veze, specijalne paralelne veze, a naravno i Dejtonskim sporazumom je to definisano, tako da realizujemo projekte ne samo u Republici Srpskoj, ne samo u opštini Šamac i ne u federalnom delu Bosne gdje žive srpski narod. Izražit ću svoju zahvalnost, dakle, autonomnoj pokrajini Vojvodine i fondu na podršci opštini Šamac i Srpskoj crkvenoj opštini ovdje u Šamcu. Ono što smo prije 2 mjeseca ovdje dogovorili prilikom posjete premijerke autonomne pokrajine gospođe Gojković, evo i realizovali smo tokom ovih dana i to je jedan u nizu projekata koji će autonomna pokrajina Vojvodine pomoći opštini Šamac u narednom periodu. Naravno, zahvalnost i na dosadašnju saradnju koju smo imali. Autonomna pokrajina Vojvodina je ranije sa 40.000 evra pomogla rekonstrukciju Doma kulture u Pisarima, a prilikom posjete premijerke Maje Gojković prije oko 2 mjeseca dogovorena je podrška za realizaciju još nekoliko projekata. Prvi među njima upravo je ovaj koji se odnosi na hram svetog velikomučenika Dimitrija.